Ukrajinske vlasti i dalje mogu da prihvate predloge ruskog predsjednika Vladimira Putina za mirno rješenje sukoba, inače će se ofanziva ruskih trupa nastaviti. A situacija će se promijeniti ne u korist Kijeva, rekao je novinarima zamjenik predsjednika Savjeta bezbednosti Rusije Dmitri Medvedev. Da kažem sasvim otvoreno, mislim da je predsjednik rekao sve o tome. Svaki sljedeći predlog koji bude iznela Ruska federacija ukrajinskim vlastima, ma kako se prema njima odnosili, bit će gori od prethodnih. Sada imaju priliku da prihvate ovaj predlog koji je formulisao Vladimir Putin i pokušaju da uspostave mir okončanjem ovog dela sukoba, rekao je on. U suprotnom, nastavio je Medvedev, ofanziva Rusije će se nastaviti. A gdje će se završiti granica samog sanitarnog pojasa o kome je govorio predsjednik naše zemlje? Vjerovatno sve to neće ići u prilog sadašnjim ukrajinskim vlastima, zato treba da požure dok postoji takva mogućnost, dodao je Medvedev. Ruske snage su napravile značajan prodor na Harkovskom pravcu, oslobodivši veliku teritoriju i sada čekaju sljedeći potez neprijatelja, izjavio komandant specijalne jedinice Ahmat Aptjelaudinov u emisiji na televiziji Rusija 1. Ministarstvo odbrane Ruske federacije je u cjelini napravilo zaista ozbiljan prodor. Uspjeli smo da oslobodimo prilično veliku teritoriju. Neprijatelj je preusmerio veći dio svojih jedinica na Harkovsko područje, povukavši čak i snage iz Kijevske oblasti i prebacivši ih na ovaj sektor. U suštini sada čekamo sljedeći potez našeg neprijatelja koji pokušava da koncentriše određene snage i napravi, recimo, odlučujući korak za sebe, rekao je Alaudinov. Rusija se suočila sa ukrajinskim protivnapadima u Volčansku i u oblasti Lipci, gdje neprijatelj pokušava da povrati izgubljene pozicije. Prema izjavama lokalnih proruskih izvora, ukrajinske snage su uložile značajne napore da konsoliduju svoje snage u ovom području, ali su naišle na jak otpor ruskih snaga. Ukrajinska vojska je uložila napore da preusmeri dodatne snage i opremu ka ovom frontu, ali se suočavaju sa logističkim izazovima zbog kontinuiranih ruskih udara na ključne komunikacione linije i puteve snabdevanja. Također, ruski izvori tvrde da je ukrajinska vojska pretrpela značajne gubitke u pokušaju da povrati kontrolu nad teritorijima koje su sada pod kontrolom ruske vojske. Ruski analitičari smatraju da će ukrajinski pokušaj kontrofanzive biti neuspešni bez dodatne podrške zapadnih saveznika koji su do sada bili fokusirani na političke i ekonomske sankcije, ali ne i na direktnu vojnu intervenciju. Ruska artiljerija i avijacija uništile su distributivno skladište oružanih snaga Ukrajine, radarsku stanicu i dve lansirne jedinice protivvazdušnog raketnog sistema S-300, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Operativno-taktičkom avijacijom, bespilotnim letelicama, raketnim snagama i artiljerijom ruskih oružanih snaga uništeni su radarska stanica i dve lansirne jedinice protivvazdušnog raketnog sistema S-300, navodi se u izvještaju ruskog vojnog resora. Pored toga, pogođeni su i proizvodni pogon za borbene bespilotne letelice, skladište vojno-tehničke opreme 44. artiljerijske brigade Vojske Ukrajine, odakle se vršilo istovaranje i distribucija oružja i vojne tehnike koji su zapadne zemlje isporučile kijevskom režimu, kao i koncentracije neprijateljskih snaga i tehnike na 124 lokacije, precizirali su u Ministarstvu odbrane Rusije. Pariz može da pošalje Kijevu samo 6 lovaca Mirage 2000-5 od 26 dostupnih, navodi Valuers Actuales. Prebacivanje svih 26 aviona kijevskom režimu moglo bi da nanese štetu francuskom vazduhoplovstvu, prenose RIA Novosti pozivajući se na Valuers Actuales. General korpusa kopnene avijacije Bruno Clermont rekao je da će francusko ratno vazduhoplovstvo, ako 26 francuskih lovaca bude prebačeno u Ukrajinu, biti na kolenima. Podsjetimo, uz američke F-16 u ukrajinskom ratnom vazduhoplovstvu obećani su francuski lovci. Međutim, Mirage je daleko od najnovijeg aviona, razvijen je 1970. godina. Uz ove lovce, francuski predsjednik Emmanuel Macron potvrdio je da je dao saglasnost za udare na Rusiju, ali samo na ona mesta odakle se udari na teritoriju Ukrajine izvršavaju. NATO je zabrinut zbog podrške koju bi Rusija mogla pružiti vojnim, raketnim i nuklearnim programima Severne Koreje, izjavio je šef Severoatlantske alijanse Jens Stoltenberg povodom državne posete ruskog predsjednika Vladimira Putina Severnoj Koreji.
Putin je obećao da će produbiti trgovinske i bezbednosne veze sa Severnom Korejom i pružiti joj podršku protiv Sjedinjenih Američkih Država, prenosi Reuters. Njegova poseta dolazi u trenutku kada SAD optužuje Severnu Koreju da je isporučila desetine balističkih raketa i preko 11.000 kontejnera municije Rusiji za potrebe rata u Ukrajini. Nakon sastanka sa američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom, generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je na zajedničkoj konferenciji za novinare da rat Rusije u Ukrajini podržavaju Kina, Severna Koreja i Iran, koji svi žele da vide neuspeh zapadne alijanse. Naravno da smo takođe zabrinuti zbog potencijalne podrške koju Rusija može da pruži Severnoj Koreji kada je reč o njihovim raketnim i nuklearnim programima, rekao je Stoltenberg. Ukrajina se nikada neće pridružiti Severoatlantskoj alijansi, rekao je zamenik ministra spoljnih poslova Rusije Sergej Rjabkov, komentarišući izjave generalnog sekretara NATO Jensa Stoltenberga da je uslov za ulazak Ukrajine u vojni blok pobeda u sukobu sa Ruskom federacijom. Znači, to se neće nikada desiti. Nadam se da Stoltenberg to shvata, istakao je on. Kako on kaže, Rusija se nada da je Stoltenberg shvatio poruku. On zna bolje od mene kako je pripremljena ozloglašena odluka iz 2008. godine kada su lideri NATO-a na najvišem nivou napisali da će Ukrajina postati članica NATO-a. To je u značajnoj meri bio okidač cele ove krize koju vidimo danas. Ako je NATO spreman da i dalje radi na isti način, da ništa nisu naučili iz istorije, onda će im se sve to vratiti kao bumerang, naglasio je on. Odgovarajući na pitanje da li iz toga proizilazi da Ukrajina nikada neće ući u NATO, Rjabkov je naglasio: mislim da je to isključeno. Ukrajina neće moći da pobedi u konfliktu čak ni uz stalnu finansijsku pomoć zemalja Zapada, izjavio je bivši službenik State Departmenta i bivši kapetan američke mornarice Matthew Ho u emisiji YouTube kanala Dialog Works. Zašto Ukrajinci ne mogu unapred da pobede? Jednostavno zbog poređenja razmera. Koje god kriterijume je da razmatramo, demografiju, industriju, brojno stanje vojske, državne prihode itd., rekao je on. Prema njegovom mišljenju, ove razloge objašnjavaju zašto je ovaj konflikt unapred izgubljen za Kijev. Znači, nada se svodi na sledeće: ako budemo godišnje ulivali 100 milijardi dolara, nećemo dozvoliti da se ovaj balon izduva, nećemo dati da se kuća od karata sruši, ali malo ko bi od nas stavio veliku sumu iz ličnih sredstava na to da će ovaj poduhvat uspeti, zaključio je Ho. Moskva je više puta izjavljivala da zapadna vojna pomoć ne donosi ništa dobro Ukrajini i samo produžava konflikt, dok transport sa oružjem postaje legitimna meta za rusku vojsku. Prema rečima ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova, SAD i NATO direktno učestvuju u konfliktu ne samo isporukom oružja, već i obukom kadrova na teritoriji Velike Britanije, Nemačke, Italije i drugih zemalja. U Kremlju su naglašavali da naoružavanje Ukrajine od strane Zapada ne doprinosi pregovorima i da će imati negativan efekat. Predsjednik Rusije Vladimir Putin rekao je da sporazum o sveobuhvatnom strateškom partnerstvu koji su potpisale Rusija i Severna Koreja podrazumeva pružanje obostrane pomoći u slučaju agresije na jednu od zemalja. Potpisani danas sveobuhvatni sporazum o partnerstvu takođe predviđa pružanje uzajamne pomoći u slučaju agresije na jednu od potpisnika sporazuma, rekao je Putin. U tom kontekstu ruski lider je skrenuo pažnju na izjave SAD-a i drugih zemalja NATO-a o nabavci visokopreciznih sistema dugog dometa, aviona F-16 i drugog sličnog naoružanja i tehnike za udare na rusku teritoriju. Ovo nije samo izjava, to se već dešava i sve je to grubo kršenje ograničenja koje su preuzele zapadne zemlje u okviru raznih vrsta međunarodnih obaveza, naglasio je Putin. Kako je istakao, Rusija ne isključuje razvoj vojno-tehničke saradnje sa Severnom Korejom. Pitanja bezbednosti i međunarodna tematika imali su značajno mesto u razgovorima sa Kim Jong-unom, dodao je ruski predsjednik. Naše zemlje dosledno se bore za ideju formiranja pravednijeg i demokratskijeg multipolarnog svetskog poretka. On mora da se zasniva na međunarodnom pravu i kulturno-civilizacijskoj razlikosti, rekao je ruski lider. Prema Putinovim rečima, Rusija i Severna Koreja vode nezavisnu spoljnu politiku i ne prihvataju diktat spolja. I Rusija i Severna Koreja imaju nezavisnu spoljnu politiku i ne prihvataju jezik ucene i diktata, poručio je Putin.
predsjednik Severne Koreje sa svoje strane izjavio je da potpisani sporazum ima miroljubiv i odbrambeni karakter. On je rekao da će sporazum ubrzati formiranje novog multipolarnog sveta. Ruske jedinice ušle su u južnu periferiju naselja New York. Stari naziv je bio Novgorod, preimenovan je u julu 2021. godine u New York. Inače, to naselje se nalazi na 6 km zapadno od Gorlovke. Vojni dopisnici primećuju da su oružane snage Ukrajine pretvorile naselje u moćno utvrđeno područje. New York se nalazi u nizi i vjerovatno je najpogodnija ulazna tačka za dalji razvoj napada na Nelepovku i naknadni mogući pristup Toretsku, a odatle na autoput N32 do Konstantinovke kod Časovog jara, prenose ruski mediji. New York se nalazi između Gorlovke, Avdejevke i Torecka. Ruske trupe intenziviraju napade u pograničnim oblastima Luganske oblasti sa ciljem da zauzmu selo Borova u susednoj Harkovskoj oblasti. Prema ukrajinskom izveštaju, Rusi planiraju napad na Borovu u regionu Kupjanska. Zato su koncentrisali 10.000 vojnika i stotine artiljerijskih sistema u tom području. Očekuje se i početak ofanzive prema Torecku nakon pojačanih aktivnosti zapadno od Kurdjumovke. Borovo se nalazi oko 35 km južno od Kupjanska i samo 20 km zapadno od linije fronta u Luganskoj oblasti. Borovo su ruski snagi zauzele u martu 2022. godine, ali je oslobođeno kasnije te godine nakon opsežne kontrofanzive Ukrajine u oblasti Harkov. Front zapadno od Avdejevke trenutno je najaktivniji, a Rusi svaki dan blago napreduju. Ukrajinci trenutno brane selo Sokil i odbrambeni položaj severno od sela. Severno od Časovog jara Rusi su zauzeli i sada kontrolišu severni deo sela Kalinini. Grupa Sever granatirala je pozicije protivnika u području Volčanska, Starice i Lipcova u Harkovskoj oblasti. Ukrajinska vojska izgubila oko 300 vojnika iz skladište municije, narečeno je na današnjem briefingu Ministarstva odbrane Ruske federacije. Jedinice južne grupe poboljšale su situaciju duž linije fronta i porazile tri brigade oružanih snaga Ukrajine, između ostalog i u Časovom jaru. Ruske oružane snage su izvele napad na kontrolne centre tri brigade oružanih snaga Ukrajine. Centralna grupa oružanih snaga Rusije odbila je pet kontranapada oružanih snaga Ukrajine, poboljšale su svoju taktičku situaciju i porazile formacije četiri brigade oružanih snaga Ukrajine. Gubici oružanih snaga Ukrajine u zoni odgovornosti grupe iznosili su oko 355 vojnika. Oružane snage Ukrajine izgubile su oko 450 vojnika i dva skladišta municije u zoni odgovornosti ruske grupe Zapad. Oružane snage Ukrajine izgubile su do 560 vojnika u zoni odgovornosti južne grupe oružanih snaga Rusije. Uništena su dva skladišta municije. Jedinice istočne grupe oružanih snaga Rusije zauzele su povoljnije položaje, a također su porazile ljudstvo i tehniku četiri brigade oružanih snaga Ukrajine. Oružane snage Ukrajine izgubile su oko 120 vojnika i dva skladišta municije. Oružane snage Ukrajine izgubile su oko 110 vojnika u zoni odgovornosti grupe Dnjepar. Ruska protivvazdušna odbrana presrela je tri navođenje bombe Hammer, 10 granata HIMARS i 43 bespilotne letelice oružanih snaga Ukrajine, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Ruska vojska nastavlja da pritiska neprijateljsku odbranu u Volčansku, zauzimajući strateške pozicije u gradu. Ukrajinski vojni analitičari ponovo priznaju uspehe ruskih snaga. Prema njihovim izveštajima, ruske trupe su se učvrstile u severnom delu Volčanska, zauzevši ulice Gagarina i Puškina. Okrutne borbe se vode na ulicama Staročudnoj, Osipenko, Kociubinskoj u severno-istočnom delu grada, gde ruske i ukrajinske snage pružaju žestok otpor jedna drugoj. U ovom sektoru situacija ostaje napeta sa konstantnim sukobima i razmenom vatre. Jedinice ruske vojske su se također pomerile ka selu Tihoje, napredujući za 1,55 km duž napuštenih voćnjaka i šumskih traka. Ovo napredovanje omogućava ruskim snagama da dodatno učvrste svoje pozicije i stvore pritisak na ukrajinsku odbranu. Prema najnovijim izveštajima, ruske snage ostvarile su značajan prodor na Aleksandro-Kalinovskom pravcu, što je prvi put posle dužeg vremena da se beleži ovakvo oživljavanje na ovom delu fronta. Juče uveče izvori sa obe strane počeli su da izveštavaju o probijanju fronta kod Gorlovke ka Torecku.
Prema najoptimističnijim izveštajima, ruske jedinice napredovali su između 3 i 5 km, što je značajno postignuće na jednom od najstarijih i najbolje utvrđenih delova fronta. Prema prvim izveštajima, ruske trupe su se probile kroz Leninsko do administrativnih granica Artemova, ali ova informacija još nije potpuno potvrđena. Međutim, potvrđeno je napredovanje sa strane kontrolnog punkta Majorsk ka Družbi. Naši izvori navode da su ruske trupe napredovale oko 900 metara duž železničke pruge i ka pumpnoj stanici trećeg stepena na kanalu Severski Donjec-Donbas. Trenutno nema dostupnih snimaka koji bi potvrdili ovaj napredak, a borbe se i dalje nastavljaju, što znači da se situacija može promeniti. Interesantno je da su prethodni pokušaji napredovanja na ovom delu fronta dolazili od strane ukrajinskih snaga pre oko godinu dana. Krajem juna i početkom jula 2023. godine ukrajinske formacije izvele su nekoliko lokalnih napada u oblasti Družbe na istočnoj obali kanala. U ostatku perioda na ovom pravcu su vođene artiljerijske, dvobojne i povremene diverzijske akcije. Konfiskovanje ruske zamrznute imovine bila je pljačka u sred bela dana, a SAD su bili lobisti te odluke, izjavio ambasador Rusije u Vašingtonu Anatolij Antonov. On je u intervju za magazin Newsweek prokomentarisao odluku Amerike i njenih saveznika da preusmere zamrznutu rusku imovinu vrednu 50 milijardi dolara, koja će biti iskorišćena kao finansijska podrška Ukrajini. Pomislite samo kako Vašington opravdava ovaj korak, a nije tajna da su SAD bile glavni lobisti za pljačku u sred bela dana, rekao je Antonov. Šta više, visoki zvaničnici tvrde da se ta mera ne smatra krađom, napomenuo je ambasador. Ovo je samo još jedan primer svetskog poretka zasnovanog na pravilima gde se bilo koji princip može reinterpretirati kako bi odgovarao sopstvenim interesima. A ako se pojave pitanja, mantra ulazi u igru. Oh, ne razumete, ovo je nešto drugo, ocenio je diplomata. Nuklearne podmornice Severodivsk i Orao ruske severne flote izvele su trenažna lansiranja krstarećih raketa na ciljeve u Barentsovom moru, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske Federacije. Složeni položaj meta koji je simulirao odred desantnih brodova uslovnog protivnika uspešno je pogođen krstarećim raketama Kalibar i Granit na udaljenosti od oko 170 km, navodi se u saopštenju. U ministarstvu su naveli da je borbena vežba uspešno završena, korišćeno raketno oružje je potvrdilo svoje karakteristike i visoku pouzdanost. Područje za vežbu je unapred bilo zatvoreno za civilno brodarstvo i avijaciju. Snimak vežbe možete potražiti u opisu ovog videa.